U okviru ICT foruma koji se od 14. do 16. oktobra održava u Nišu, predstavnici 14 klastera naprednih tehnologija iz balkanskih i zemalja crnomorskog sliva potpisali su sporazum o saradnji. Nama jeste cilj da budemo prisutni na što većem broju tržišta, naravno ciljano i smišljeno koje su to tržište i kako pristupiti. I u tom smislu krajnji cilj i današnjeg okupljanja i današnjeg potpisivanja, ovo je samo jedan od nizu koraka koji imamo, jeste da to sve donese dobrobit firmama koji su članovi klastera i našeg i ostalih, a to znači nova tržišta, nova radna mesta, veći prihod i tako dalje. Niški klaster naprednih tehnologija čine 24 firme. Udruživanje je pokazalo iskustvo, donelo brojne dobiti preduzećima koje ga čine, uverava Mladenović. Poređenju sa 2011. godinom, broj zaposlenih u firma koji su u Niki klasteru duplo veći. U poređenju sa 2011. godinom, prihod je duplo veći također. Znači, duplirali smo i broj zaposlenih i obrt, što samo ukazuje na to da je društvo koje je u klasteru, da kažem, birano i uspešno i da su to ljudi koji shvataju da daljim udruživanjem, razmenom informacija i daljim unapređivanjem svih aspekta poslovanja mogu da budu još uspešniji. Aktivnosti oko zajedničkog nastupa i povezivanja klastera finansijski podržava regionalni program za ekonomski rast USAID-a.